Općina Stari grad u saradnji sa kantonalnim ministarstvom za rad, socijalnu politiku, raseljena lica i izbjeglice pomaže socijalno ugroženim porodicama u sanaciji stambenih jedinica. Potrebe su različite, ali je važno, ističe načelnik Čengić, obezbijediti sigurno mjesto stanovanja za 103 porodice koje su u stanju potrebe. Vrijednost potpisanih ugovora je 250.000 maraka. Javni poziv bio je raspisan 17. aprila, a konačna rang lista sačinjena je na osnovu vrednovanja pristiglih prijava. Više od 100 porodica ispunilo je uslove javnog poziva i s njima su danas potpisani ugovori. Ovo je prva godina da se sistemski transparentno dodjeljuje novac za tu namjenu, a mi ćemo to nastaviti u narednim godinama onako kako općinsko vijeće odlučilo. Dakle, to nije više stvar načelnika, već stvar kako se napravio sistem. Projekat je rezultat zajedničkog napora kantonalnih i lokalnih vlasti. Cilj je, ističe resorna ministrica, slušati potrebe građana i raditi na poboljšanju kvalitete života u lokalnoj zajednici. Mislim da je ovo važna događaj iz razloga što nekako radimo sistemski u smislu sinhronizacije između vlade kantona Sarajeva i lokalnih nivoa vlasti, da pokažemo da zajedničkim trudom i radom možemo obezbijeti koliko toliko bolje uslove za život našim sugrađanima. Za pomoć u realizaciji pomenutog projekta ministarstvo je osiguralo sredstvo u iznosu od 200.000 maraka. Mi stojimo na raspolaganju svim našim građanima u kantonu Sarajevo. Mi smo imali neke slične projekte i sa drugim lokalnim zajednicama. Sve zavisi od onoga kako se koja lokalna zajednica opredijeli i šta su to prioriteti. A mi smo tu, naravno, da uvijek na usluzi naših sugrađana. Iz opštine Stari grad su istakli da je ovo samo jedan od projekata pomoći socijalno ugroženim osobama. Raspisan je tender za nabavku drva za grijanje, obezbijeđena sredstva za dodjelu jednokratne novčane pomoći te pomoći za liječenje.